kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Srpska poštuje Dejtonski sporazum i pravnim procesom vraća nadležnosti koje su joj date Ustavom. Navedeno je u dokumentu koji je iz Srpske upućen evropskim institucijama. O situaciji u BiH u Briselu će biti razgovarano 21. februara sa akcentom na vraćanje nadležnosti koje je Republika Srpska pokrenula. Sve što Srpska radi u skladu sa Dejtonskim sporazumom, odgovor je koji je iz Srpske adresiran Evropskom parlamentu. U dokumentu se između ostalog navodi da Srpska kroz parlamentarnu proceduru vraća nadležnosti koje su joj date Ustavom BiH. Izrečen je i stav Srpske da politička kriza u BiH treba da bude riješena unutrašnjim dijalogom. Napominju da Briselu nije mjesto među unutrašnjim pitanjima, jer Srpska i vraćanjem nadležnosti pokazuje da odbacuje strano uplitanje. U dokumentu upućenom Evropskom parlamentu naglašeno je da iskustvo pokazuje da političko Sarajevo blokira bilo kakvu promjenu u oblasti pravosuđa. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik ocjenjuje da je stavljanje BiH na dnevni red sjednice u Briselu sarajevski spin i pokušaj da se od Evropske unije iznude sankcije za Srpsku. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i lider SNSD-a izrazio je zadovoljstvo činjenicom da je poljoprivrednicima u Republici Srpskoj isplaćeno 7,7 miliona maraka za posticaje za 2021. godinu, čime je završena isplata svih posticaja za prošlu godinu. Dodik je istakao da je prvi put ukupan posticaj izmiren u februaru, a sve sa ciljem da se poljoprivrednicima pomogne kod sjetve. U naredna dva dana biće odobreno 10 miliona maraka posticaja za sjetvu, te pomoć uzgajivačima svinja u iznosu od 2,5 miliona maraka zbog niske otkupne cijene. Vlada Republike Srpske izdvojit će 1,5 miliona maraka za proizvodnju merkantilne pšenice te 2,2 miliona maraka za regresiranje nabavke sjemena kukuruza, rekao je Dodik. On je naglasio da će za podršku proizvodnje i otkupu povrća biti izdvojeno 1,8 miliona maraka kao i 1 km za podršku voćarskoj proizvodnji. Što se tiče podrške uzgajivačima domaćih životinja, vlada će sufinansirati nabavku priplodnih junica u iznosu od 1 km, a za otkup i preradu u svinjskog mesa bit će izdvojeno 2,5 miliona maraka, naglasio je Dodik. Dodik je naveo da je iz redovnog agrarnog budžeta obezbijeđeno 5 miliona 700.000 maraka za regresirani dizel. Također će biti odobreno umanjenje zakupnine za 2023. godinu i koncesione naknade u 2022. godinu u iznosu od 50% zakupoprimcima i koncesionarima koji nemaju prispjelih, a neizmiranih obaveza po osnovu zakupnine, odnosno koncesione naknade, istakao je Dodik. Dodik je napomenuo da je Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske također uputilo inicijativu Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH za privremenu suspenziju carinskih stopa kod uvoza mineralnih đubriva iz trećih zemalja.
Ako se uvedu sankcije Republici Srpskoj, onda je to jedno priznanje Srpske. Makar u negativnom kontekstu, izjavio je politikolog Miloš Laja. On istakao da ovo nije situacija sa početka 90. godina kada su uvedene ekonomske sankcije Srbiji i Srpskoj. Ovo je sada pitanje politike Evropske unije. Da bi se uvele sankcije, EU bi prvo morala da ima konsenzus. Već sada znamo da su Mađarska u zadnje vrijeme i Poljska izgubile spor pred Evropskim sudom. Veliko je pitanje šta će biti u samoj diskusiji, ko će da raspravlja. EU teško da može sama da uvede sankcije, rekao je Šolaja. Šolaja je naglasio da je potrebno shvatiti da je prošlo više od 30 godina od raspada Jugoslavije i da su lideri u Srpskoj demokratski izabrani. To je funkcionisanje demokratije. Mislim da je ova konfuzija koju EU sama sebi uvozi rezultat prilično nejasnog koncepta u BiH, poručio je Šolaja. Šolaja je napomenuo da su sankcije prijetnja konkretno onome koje je politički najistureniji, ali i da bi se njima danas kaznili stanovnici Srpske. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa registrovano su 134 lica zaražena virusom korona, od testiranih 506, a od posljedica COVID-a preminulo ih je 14. Preminulo je 8 muškaraca i 6 žena mlađe i srednje starije životne dobi, od kojih po dvoje iz Modriče, Pridora i Teslića i po jedno lice iz Banja Luke, Bratunca, Istočne Liđe, Istočnog Novog Sarajeva, Kozarske Dubice, Prnjavora, Trebinja i Vukosavlja. Iz instituta napominju da je juče naknadno prijavljen jedan smrtni slučaj koji se desio u prethodnih nekoliko dana, a riječ je o mlađem licu sa prebivalištem u Kostajnici. Virus korona potvrđen je kod 62 muškarca, 72 žene, od kojih je 20 mlađe, 49 srednje i 65 starije životne dobi. Dva zaražena lica su iz Kozarske Dubice. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Vlado Đajić izjavio je da ova zdravstvena ustanova najbolja u regionu, čemu svjedoče i eminentni svjetski stručnjaci. U KC Republike Srpske postoje prestižna zdravstvena ustanova koja ima sjajan kadar, najsavremeniju opremu i prostor. Sigurno je da smo sada najbolji u regionu, a od neizmjerne važnosti je što smo u ovom mandatu uspjeli izmiriti i većinu dugovanja, rekao je Đajić. On je istakao da zaposleni u KC uspješno i herojski odgovaraju na izazove koji se odnose na virus korona. Stanovništvo Republike Srpske još nije dostiglo kolektivni imunitet. Nažalost, u KC-u imamo više od 200 pacijenata oboljelih od virusa korona, a za 25 je neophodna pomoć respiratora. To zahtjeva veliki angažman medicinskog osoblja, rekao je Đajić. On smatra da će kolektivni imunitet biti dostignut ako bude poboljšana vakcinacija stanovništva. Sveta mjesta svakog kraja simbol su vjere, istorije te nacionalnosti naroda koji tu živi. Te građevine su stubovi oko kojih se ljudi vijekovima okupljaju. Vjernicima pružaju snagu i utjehu, donose mir, ali zbog ljepote koja ih krasi okupljaju i one koji nisu posvećeni vjeri. Značajno mjesto među svetinjama naše zemlje zauzima manastir Moštanica. Smješten u srcu prirode, uz istoimenu rječicu, krasi Dubički kraj. Bogatom istorijom plijeni znatiželju svih onih koji žele više da saznaju o manastirskom kompleksu, koji je 10 puta rušen i obnavljan. Manastir Moštanica klasifikuje se kao ženski manastir, a njegov starješina je iguman Sergije Antić. Kao što svaki manastir ima svoju ekonomiju, u manastiru Moštanica bave se stočarstvom, voćarstvom i pčelarstvom, te održavanjem cjelokupnog kompleksa. U toku je izgradnja zimskog hrama koji će se grijati, te manastirske biblioteke. Kada se završe ovi radovi 2023. godine, počeće izgradnja još jedne zgrade, manastirske trapezarije sa propratnim prostorijama, kuhinjom, sobama za goste i toaletima. O manastiru Moštanica, istorijatu ove svetinje, bogosluženjima i funkcionisanju manastirskog kompleksa govorimo u emisiji U posjeti, koja je večeras na našem programu nakon novosti u 20:30. Generalni sekretar Saveza opštine gradova Republike Srpske Aco Pantić rekao je da je sve veći broj lokalnih zajednica koje svojim odlukama definišu vikend kao neradni. On je izjavio da je predsjedništvo Saveza opštine gradova Srpske u nekoliko navrata razmatralo inicijative sindikata o neradnim danima vikendom i shodno tome preporučilo svim jedinicama lokalne zajednice da u skladu sa svojim odlukama definišu nedjelju kao neradni dan. Naveo je da trenutno ne raspolaže podacima o broju lokalnih zajednica koje su skupštinskim odlukama definisale vikend kao neradni. Ono što je sigurno da se povećava i sve veći broj lokalnih zajednica koje svojim odlukama definišu vikend kao neradni, naveo je Pantić.
U Republici Srpskoj će pretežno sunčano i toplo sa maksimalnom temperaturom vazduha od 11 do 17 stepeni Celzijusovih biti do nedelje 20. februara kada se očekuje slaba kiša, a na planinama slab snijeg. Prognoza je Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Sutra ujutro će biti pretežno vedro i svježe. Oko Rika i po kotlinama na istoku i severozapadu moguća je magla. Tokom dana biće sunčano i malo toplije nego prethodni dan. Minimalna temperatura od 0 do 7 u višim predjelima od minus 5, a maksimalna od 10 do 16 na sjeveru do 18 stepeni Celzijusovih. U subotu 19. februara jutro će biti pretežno vedro oko Rika i po kotlinama sa maglom na jugu uz malo oblaka. Tokom dana pretežno sunčano i toplo uz postepeno povećanje oblačnosti sa zapada. Uveče i tokom noći padaće ponegdje slaba kiša, na planinama slab snijeg. Slijede servisne informacije. Pripadnici policije intervenisali su juče u 10 časova na raskršću ulica Kninska, Cvićeva i Vojvode Stepe Stepanovića, gdje se dogodila saobraćajna nezgoda u sudaru dva putnička motorna vozila, nije bilo povrijeđenih lica. Dubički vatrogasci gasili su požar na dimnjaku porodične kuće u ulici Dubičkih trgovaca juče u 12 časova i 15 minuta. U 14 časova u Kadinom Jelovcu gorila je štala, požar je lokalizovan oko 16 sati, a izgorio je dio krovne konstrukcije ovog objekta. Tokom jučerašnjih dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć su zatražila 42 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 17 stepeni Celzijusa. Relativna vlažnost vazduha 56%. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledalci. Hvala za pažnju. A slijedi emisija U posjeti. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.